U Republici Srpskoj 344 nova slučaja virusa korona. Srbija donirala vakcine Srpskoj. Epidemiološka situacija nepovoljna, ide se ka stabilizaciji. Vršilac dužnosti direktora Doma zdravlja Prijedor ponudio ostavku. Blizanci Viktorija i Vuk Vukićević stigli helikopterom u Trebinje. Dobar dan, moje ime je Ivana Mirdinja, a vi gledate vijesti u 16.30. U Republici Srpskoj virus korona danas je potvrđen kod 344 osobe, a izvršeno je testiranje 962 laboratorijska uzorka. Najviše novozaraženih je iz Banja Luke, 90 osoba, 11 iz Trebinja, 5 iz Bileće i 1 iz Gacka. U posljednja 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljena su 22 smrtna slučaja, kod kojih je potvrđeno prisustvo virusa korona. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić predao je danas 10.000 doza vakcina za Republiku Srpsku, koje je preuzeo srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. Vučić je poručio da je i ovo dokaz dobre saradnje Srbije i Srpske i najavio da će Srpskoj biti isporučena i vakcina Sputnik V, čim krene njena proizvodnja na Institutu Torlak. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić uručio je danas 10.000 doza vakcine AstraZeneca za Republiku Srpsku, koje je preuzeo srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik. Za 15 dana biće isporučeno još 10.000 doza ove vakcine. Čim krene proizvodnja Sputnika u Torlaku, kreće i isporuka ove vakcine Srpskoj. Vučić je poručio da su odnosi Srbije i Srpske na izuzetno visokom nivou, a dobra saradnja biće nastavljena i u budućnosti. Što se tiče vakcina za Republiku Srpsku, mi smo Republici Srpskoj uvijek na raspolaganju, uvijek što možemo da učinimo, mi smo tu da pomognemo i bude li trebalo umeđu vremenu i svake druge vakcine za koje dobijemo dozvolu za izvoz, mi smo spremni također da podelimo sa narodom u Srpskoj i nemam nikakav problem da to kažem. Predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik rekao je da je Srbija od početka pandemije pružala pomoć Srpskoj. On je dodao da je ova donacija posebno važna ako se uzme u obzir da je Bosna i Hercegovina potpuno zakazala po pitanju nabavke vakcina. Još jedna zahvalnost za ovu količinu vakcina. Mi u Republici Srpskoj smo uspjevali da obezbedimo što direktnom nabavkom, koja ide teško, što putem određenih donacija, negdje oko 50.000 ljudi je vakcinisano, a mi računamo da možemo da uđemo u proces vakcinacije daleko jače u narednim sedmicama i ovo je sigurno značajna pomoć koju dobijamo opet ovdje od Srbije. Isto tako treba reći da je ovdje postoji mogućnost da svi iz Republike Srpske, a i iz Bosne i Hercegovine mogli su u određenom periodu dođe ovdje da prime vakcinu bez ikakvih uslovljavanja, što je omogućilo značajno rasterećenje i ne samo u Republici Srpskoj, nego čitavoj Bosni i Hercegovini. Vučić očekuje da će Srbija za pola godine, maksimalno 10 mjeseci, moći sama da pravi i rusku i kinesku vakcinu. Plan je da se u početku proizvodi 20 miliona, a zatim 30 miliona vakcina na Institutu Torlak, kako bi se zadovoljile potrebe Srbije, ali i šireg regiona. On je dodao da je na Institutu Torlak nabavljena potpuno nova oprema i najavio nova ulaganja. Vučić je zaključio da je važno što se ovdje proizvodi i vakcina za grip, pošto se na jesen u Evropi očekuje nestašica i ovih vakcina. Epidemiološka situacija u Republici Srpskoj još je nepovoljna i rano je govoriti o njenoj stabilizaciji, iako podaci govore da se ide u tom pravcu, izjavio je Srni direktor Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske Branislav Zeljković. On je izrazio zadovoljstvo jer građani pokazuju veliku zainteresovanost za vakcinaciju, naročito osobe starije od 65 godina. Važno je da se vakcinacija odvija u kontinuitetu,
te bismo voljeli da se ona odvija brže i u što većem obimu, ali to diktira epidemiološka situacija, rekao je Zeljković. Vršilac dužnosti direktora Doma zdravlja Prijedor Slobodan Javor ponudio je ostavku skupštinskoj većini koja ga je imenovala. Tvrdi da je od imenovanja na ovu funkciju posebnu pažnju posvetio vakcinama i čuvanju hladnog lanca, a zbog istrage ne može, kaže, iznositi više detalja. Priznaje da je nestalo struje 12. aprila i da se uređaj za neprekidno napajanje električne energije nije aktivirao, zbog čega je, kako ističe, došlo do prekida hladnog lanca i propadanja vakcina. U nastavku slijede ostale vijesti iz naše regije. Iz Policijske uprave Trebinje je najavljeno da će policijska stanica Nevesinje sutra 16. aprila realizovati lokalnu akciju u saobraćaju sa akcentom na kontrolu vozača koji upravljaju vozilom pod uticajem alkohola, droga ili psihoaktivnih lijekova. Za 3 mjeseca 2020. godine policijska stanica Nevesinje evidentirala je 3 saobraćajne nezgode i 289 prekršaja iz oblasti saobraćaja. Isključeno je 15 vozila iz saobraćaja i 29 vozača. Od toga je 21 vozač isključen zbog vožnje pod uticajem alkohola i jedan vozač zbog vožnje pod uticajem droge. Policijska stanica Nevesinje apeluje na sve učesnike u saobraćaju da poštuju saobraćajne propise. Opština Nevesinje poziva zainteresovane poljoprivrednike da se prijave na IFAD-ov projekat sufinansiranja nabavke sadnog materijala krompira. Projektom je predviđeno učešće IFAD-a od 40%, opštine Nevesinje 10% i korisnika 50%. Žene i mlađi od 35 godina ostvaruju dodatni popust od 10%. Rok za prijave je do ponedeljka 18. aprila. Sutra 16. aprila sa početkom u 20 časova u Domu kulture u Gacku biće otvorena izložba likovnih radova nastalih za vrijeme izolacije umjetnika u 2020. godini. Umjetnici inspirisani Hercegovinom i Trebinjem poslali su svoje radove na poziv Udruženja Međunarodna umjetnička kolonija Kolo. Odazvao se veliki broj umjetnika iz zemlje i inostranstva, tako da izložbu čini preko 50 radova eminentnih autora različitih tehnika, likovnih izraza i emotivnih doživljaja Hercegovine i Trebinja. U sali Skupštine opštine Bileća održan je juče sastanak na kojem su prisustvovali predstavnici javnih ustanova, sportskih klubova, škola, udruženja lovaca, teritorijalne vatrogasne jedinice i mnogi drugi. Nakon detaljne analize lokacija koje je potrebno očistiti, dogovoreno je da se akcija čišćenja održi u subotu. Prema riječima Ognjena Kapora, načelnika odjeljenja za privredu, društvene djelatnosti i inspekcijske poslove, za ovu akciju biće obezbjeđena i potrebna mehanizacija. Kapor je pozvao građane Bileće da se uključe i podrže ovu akciju u sklopu koje će biti organizovana i sadnja lavande i ruzmarina. U Trebinje je danas helikopterskim servisom Republike Srpske iz Banja Luke stigla naša sugrađanka Đurđina Vukićević sa blizancima Viktorijom i Vukom, koje je dobila putem vantjelesne oplodnje nakon petogodišnje borbe za potomstvo. Dugo očekivani blizanci Vuk i Viktorija, čija imena nose simboliku snaga i pobjeda, napunili su dom Vukićevića. Bebe i majka boravili su u Banja Luci, a danas su helikopterom Helikopterskog saveza Republike Srpske stigli u svoje Trebinje. Prvi susret oca sa bebama i majkom bio je jako dirljiv i emotivan. Žele bi da se zahvalim svima, prije svega udruženju Beba, što nam je omogućilo sve ovo, zatim helikopterskom servisu Republike Srpske, kliničkom centru Banja Luka, posebno doktoru Grahovcu koji je zaslužan najviše za njih dvoje. Snaga i pobjeda, Vuk i Viktorija. Hvala vam na svemu. Uzbuđeno, veoma uzbuđeno. Još nisam svesna jer sam pola godine već zatvoreno među 4 zida, ali se sve isplati. Krajnji cilj je najbitniji u svemu ovome. Suze radosnice. Naravno, suze radosnice. I tako Bože zdravi od sad pa nadalje samo da bude. E sad tato treba vidjeti, kakav je sad osjećaj kad ste vidjeli prvi svoju djecu i suprugu nakon pola godine? Više nemam riječ, samo ljubav i sreće i radost. Znači ništa, to je stvarno nevjerovatno, najveće bogatstvo. Majka Đurđina je od novembra čuvala svoju trudnoću u Univerzitetskom kliničkom centru Banja Luka, a bebice su rođene u 33. nedelji trudnoće.
Ponosni roditelji objašnjavaju da se upornost i trud isplate, te da zato danas, nakon 5 godina borbe, u svojim rukama drže svoje najveće blago. Mislim, najveće blago, najveće bogatstvo. Naše želje su sa ovim sve ostvarile. Mi smo 5 godina u borbi sa sterilitetom i zahvaljujući udruženju Beba, našoj dragoj Sneži, gradu Trebinju, bolnici, opštoj bolnici Trebinje, kolektivima iz Trebinja i tako dalje, iznad svega doktoru Grahovcu, Slobodanu Grahovcu, koji je kao ćerku vodio moju suprugu i moje bebe, naše bebe, pardon, stvarno trenutno mi je pomiješana i radost i trema. Nikad u životu nisam imao tremu, igrao sam i pred 20 i pred 30 hiljada ljudi, bio sam i prvak i država i svega, ali ovo je neopisivo. Najveća titula, najponosnija. Udruženje Bebe može se pohvaliti sa 146 svojih novih članova, a Istočna Hercegovina sa isto toliko novih stanovnika. Ovo udruženje posebno se zahvaljuje svojoj, kako kažu, bijeloj rodi, odnosno Helikopterskom savezu Republike Srpske, koji je i danas ponovo donio radost i sreću u najjužniji grad Srpske, a u znak zahvalnosti pilotu Bobanu uručili su ikonu Bogorodice. I danas želim da kažem da je to timski rad, kako gradske uprave, tako i opšte bolnice Trebinje, Doma zdravlja Trebinje, kao institucija na republičkom nivou, to jest Univerzitetskog kliničkog centra Banja Luka. I želim i danas svima da se zahvalim da i u ovoj pandemiji nismo ni jednom bili na drugom mjestu po pitanju liječenja steriliteta i vantjelesne oplodnje. Od 2017. Timski rad, kako na lokalnom, tako i na republičkom nivou, i to se vide rezultati. Do danas imamo 146 beba, imamo 250 porodica na nivou Istočne Hercegovine i imamo još trudnica, ali to vam neću reći dok se ne porode. I eto, zadovoljna sam, naravno da sam zadovoljna, pogotovo u vrijeme pandemije. Uvijek, svugdje su nam vrata otvorena i svi su nam ljudi dostupni, kako gradska uprava, tako i zdravstvo. Znači, i pored pandemije, da smo, ako je porodica na prvom mjestu, puno mjeseca. Od 2018. godine Fond zdravstvenog osiguranja Republike Srpske finansira 3 besplatna pokušaja vantjelesne oplodnje i grad Trebinje je podrška bračnim parovima koji se bore sa problemom steriliteta. Od 2017. godine podržali su 33 bračna para. Do sad je, zahvaljujući tome, u Republici Srpskoj je rođeno 1400 beba. Mi smo jako zadovoljni tom našom odlukom i želim prije svega da porodici i bebama poželim ugodan boravak, to jest dolazak u naš grad i srećno i bezbrižno djetinjstvo. Osim ovoga, moram istaći da fond također je jedan od rijetkih u regionu koje finansira zamrzavanje embriona. I također, što se tiče kada neko oboli od COVID-a u toku procesa vantjelesne oplodnje, taj postupak neće biti zaustavljen, znači onaj ko je započeo sa tom procedurom dobit će novo rješenje i može nastaviti postupak vantjelesne oplodnje. Što se tiče udruženja Bebe u Trebinju, mi smo jako zadovoljni njihovim radom i saradnjom sa njima od samog početka. Doživljavali smo raznorazne situacije, ali uvijek smo bili zajedno i naravno bili smo u službi toga da pomognemo mladim bračnim parovima da dođu do potomstva, jer oni koji ne znaju za taj problem ne znaju kako je teško doći do ostvarenja svog cilja, a to je rođenje zdrave i sretne djeci. Do sada, eto, te 2017. godine niti jedan zahtjev nije odbijen vezano za podršku vantjelesnoj oplodnji i sigurno je da će grad Trebinje nastaviti da pruža podršku svim onim bračnim parovima koji imaju poteškoća. Grad je u 2021. godini
planirao sredstva u iznosu 60.000 konvertibilnih maraka za doznake za vantjelesnu oplodnju, što je 50% više sredstava nego što je to bilo planirano u 2020. godini. Isto tako, osim ovog programa, grad daje doznake, odnosno u budžetu su planirana sredstva u iznosu 110.000 konvertibilnih maraka za doznake za novorođenčad, tako da je sigurno da kroz ove mjere koje se sada provode i koje su provedene u prethodnom periodu, ostvareni su zaista značajni rezultati. Prema statistikama, bitku za potomstvo svakodnevno bije svaki šesti par u svijetu, a porodica Vukićević iz Trebinja dokaz je da se ljubav, vjera i nada uvijek isplate. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da očekuje da će ruski predsjednik Vladimir Putin do kraja godine posjetiti Beograd ukoliko to dozvoli situacija sa virusom korona. U vezi sa Putinovom posjetom Vučić je najavio da će razgovarati sa njegovom svetošću patrijarhom srpskim Porfirijem o uređenju hrama Svetog Save, za šta je Rusija donirala veliki novac. Vučić je podsjetio da je ranije razgovarano o Putinovoj posjeti Srbiji do kraja godine, ali i dolasku kineskog predsjednika Xi Jinpinga. Vrijeme posjete predsjednika Rusije Vladimira Putina Srbiji bit će vrlo brzo dogovoreno, čim to dozvoli epidemiološka situacija, rekao je portparol Kremlja Dmitrij Peskov. On je dodao da postoji aktualan poziv predsjedniku Rusije da posjeti Srbiju, prenio je Sputnik. Prognozu meteorologa gledamo u nastavku. Danas tokom dana promjenljivo oblačno uz sunčane periode u sjevernim predjelima, mjestimično moguć prolazni pljusak, na jugu sunčano, vjetar slab zapadni i sjeverozapadni, najviša dnevna temperatura vazduha do 13 stepeni. Sutra ujutru u centralnim i istočnim predjelima umjereno do pretežno oblačno, na sjeveru sa malo oblaka i moguć slab mraz, na jugu vedro, po kotlinama i riječnim dolinama lokalno sa maglom. Tokom dana promjenljivo do umjereno oblačno, sa sunčanim intervalima, toplije nego prethodnih dana. Minimalna jutarnja temperatura vazduha do 5 stepeni, najviša dnevna temperatura vazduha do 15 stepeni. Bilo je to sve u vijestima. Ostanite uz program Herceg televizije.